U Beogradu se nastavlja i danas, ali neće biti radikalizovan za vreme posete predsjednika Turske danas i utorak, izjavio predstavnik ugovorne privredne taksi komore Boško Vukojević. Hrvatska radiotelevizija izvestila o izborima na Kosovu i Metohiji, ilustrujući vest zastavom Srbije u pozadini. Ovako nešto i ne bi toliko upalo u oči javnosti da Hrvatska nije među prvima priznala jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova 2008. godine. Petodnevni antivladini protesti u Iraku odneli su do sada više od 100 života, a 6.000 ljudi je povređeno. Vlada demantuje da je iko od pripadnika vladinih snaga direktno pucao na demonstrante. Ujedinjene nacije traže hitno zaustavljanje nasilja i smirivanje napetosti. U Portugaliji su održani opšti izbori gde je pobedila socijalistička partija, koja će biti na vlasti naredne 4 godine. Ipak za formiranje vlade biće neophodan koalicioni sporazum sa nekom od manjih partija. U okviru procesa impičmenta predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa pojavio se novi uzbunjivač koji je, kako je rekao njegov advokat, izneo saznanja iz prve ruke u vezi sa optužbama za korupciju protiv predsjednika. Drugi uzbunjivač je pripadnik američke obavještajne zajednice, a svoja saznanja izneo u razgovoru sa unutrašnjom kontrolom, prenosi Reuters. Prvi nastup u karijeri na turniru u Tokiju Novak Đoković je završio triumfalno. Osvojio je titulu bez izgubljenog seta, a u finalu je savladao Australijanca Milmana sa 2:0 i ostaće na prvom mestu ATP liste bar do kraja oktobra. Sve veći je trend da mladi umetnici u Srbiji po ugledu na kolege u svetu svoje izložbe organizuju na neobičnim mestima, pa je tako sinoć u Kosovskoj ulici otvorena prezentacija mlade umetnice Milice Vučetić, koja je na Fakultetu primijenjenih umetnosti diplomirala na odseku primijenjeno vajarstvo. Čonulusa je od 2013. naredne godine dobila i zvanje samostalnog umetnika. Pored ove 8. izložbe izlagala je u galeriji Progres, u Domu vazduhoplovstva, Kulturnom centru Topole i još nekoliko značajnih prostora. Kafana je ipak živo mesto i ja volim da su mi slike na živom mestu. Danas razvedravanje, ali ipak ćemo biti pod uticajem hladnog vazduha. Ujutro od 3 do 7, dnevno od 13 do 16. U Beogradu popodne vedro, najviše 14 stepeni.